Mi smo dobili sada, je li tako, ugovor o finansiranju projekta koji se zove Sačuvajmo zdravlje. Ciljna grupa su nam učenici 7. i 8. razreda svih osnovnih škola u gradu. Teme radionice su rizična ponašanja mladih. Ja kao pedijatar sa njima obično razgovaram na temu zloupotrebe alkohola, pušenja cigareta, zloupotrebe drugih droga. U timu je također dr. Miroslava Jovanović koja sa njima razgovara o rizičnim bolnim ponašanjima, o kontracepciji i polno prenosivim infekcijama. I u timu je također i psiholog Nikola Đorđević koji s njima radi radionice na temu nasilja i rešavanja konfliktnih situacija. Projekat radimo tokom cele godine, znači najčešće kreće od oktobra i traje tokom cele školske godine i veoma nam je važna i bitna saradnja sa svim školama u gradu, zato što nam je cilj pre svega da obuhvatimo što veći broj dece. Mi znamo kakvim se rizicima izlažu naša deca i veoma je važno da znaju kako da se klone tih rizičnih oblika ponašanja koji mogu da stvarno jako negativno utiču na njihovo zdravlje.